Poštovani gledaoci, moje ime je Milica Karanović, a vi pratite turističke vesti. Hosting 022. Cena hostinga već od 2000 dinara godišnje. Najpovoljniji audio i video stream. Hosting 022.com 063 11 700 12. Testiranje jedinstvenog centralnog informacionog sistema u oblasti ugostiteljstva i turizma e-turista započeto je u 6 opština i do 1. aprila sljedeće godine ovaj sistem će funkcionisati u celoj Srbiji. Lokalne samouprave imaju rok od 90 dana da po novim propisima pripreme svoje evidencije za trenutak kada sistem bude funkcionisao. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić prisustvovali su pokretanju portala. Ovo će biti rekordna turistička godina, iako nije još završena i nemamo sve rezultate, ali bez ikakve sumnje najbolja do sada. Približit ćemo se, ako ne premašiti cifru od 10 miliona noćenja u Srbiji, ostvariti prvi put preko 1.400.000.000 evra deviznog priliva. Verujte da ovi rezultati nisu realni. Oni su bolji od ovih cifara i brojki i ove statistike, puke statistike koju iznosim. A rezultati su bolji zato što imamo između 25% i 30% takozvane sive zone, koju ne možemo da nikako uhvatimo, tako da će ovaj projekat, realizacija ovog projekta, omogućiti da imamo potpuno realnu sliku i o broju turista, i o deviznom prilivu, i uopšte o kretanjima u turizmu, i to će se po prvi put vidjeti već krajem naredne godine. I tada će se znati zapravo koliko je doprinos turizma deviznom rastu BDP-a i vidjet ćemo koliko je uopšte rast ukupnog turističkog prometa u našoj zemlji. Turizam jeste bio pionir u primjeni novih tehnologija, sjećate se, počeli smo da rezervišemo ležaje u hotelima, sedimo kući i rezervišemo preko 20 godina. Sada nastavljamo sa digitalizacijom turističke privrede i čitavog ovog sektora i ti efekti će se vrlo brzo osjetiti. Posebno mi je zadovoljstvo što to ovdje činimo u Vrnjačkoj Banji, jer ovo je turistička destinacija. Dakle, jedna od 5 top destinacija u Srbiji, sada je već na drugom mjestu, na čvrstom drugom mjestu odmah iza Beograda, jer ovo je destinacija koja je doživjela najveću moguću transformaciju u sektoru turizma. Dakle, mi od danas prisustvujemo ovdje jednoj digitalnoj transformaciji turističke privrede i to predstavljamo opet u jednom turističkom mjestu koje je doživjelo najveću transformaciju kad govorimo o razvoju i napretku. Sistem e-turista, kako je i ranije najavljivano, će olakšati poslovanje svim ugostiteljima koji pružaju usluge smeštaja. Osim jednostavnijeg prijavljivanja domaćih i stranih turista, bit će omogućeno i direktno obračunavanje boravišne takse, a ugostitelji će imati i mogućnost online podnošenja zahtjeva za kategorizaciju, kao i mnoge druge olakšice. E, zato smo krenuli da uvodimo ovakve sisteme i u turizmu će to biti izuzetno, izuzetno važno kako bi smanjili tu sivu ekonomiju, a smanjit ćemo je time što vam olakšavamo poslovanje, što to poslovanje pravimo da bude jeftino, da bude efikasno i da bude bez preteranih administrativnih procedura. I rekla bih da mislim da ćemo, kada to pustimo od 1. aprila 2020. godine, da ćemo praktično tek u 2020. godini dobiti prave podatke o našem turizmu i našem ugostiteljstvu i koliki je to potencijal i koliki je priliv i u lokalne kase i u republičku kasu. Ovaj sistem me jako podsjetio na nešto što smo mi uradili od 1. januara ove godine 2019. u oblasti poljoprivrede sa sezonskim radnicima. Dakle,
jedna oblast koja je izuzetno važna za našu ekonomiju i važna i za naše zapošljavanje. Videli smo da mi u proseku godišnje imamo otprilike 3.500 sezonskih radnika u poljoprivredi. Ali je to bilo zato što je taj ceo sistem bio toliko kompleksan da se poljoprivrednim proizvođačima apsolutno nije isplaćivalo da prijave te ljude. I nama je inspekcijski bilo izuzetno teško da to proveravamo. Pritom, ja sam predsednica vlade koja misli da nije fair da kažnjavamo ljude ako im nismo omogućili sve moguće uslove da posluju lako, jednostavno, efikasno, da smo mi i kao republička uprava i kao javna, lokalna administracija na usluzi njima, a ne da smo mi ti koji određujemo koliko će vama poslovanje biti teško. I mi smo od 1. januara uveli isti ovakav izuzetno lak elektronski sistem za prijavu sezonskih radnika u poljoprivredi. On je dostupan kako na kompjuterima, tako i na mobilnim telefonima i do danas, odnosno do oktobra, izvinite, imamo preko 26.000 sezonskih radnika prijavljeno. Do kraja godine imat ćemo otprilike nešto više, ja mislim preko 27, možda i do 28.000 sezonskih radnika u poljoprivredi, što govori da je 7,5 do 8 puta više sezonskih radnika bilo svake godine dok mi nismo uveli sistem gde ljudi jednostavno preko mobilnog telefona mogu da prijave i odjave sezonskog radnika. I ljudi više neće da rade u sivoj zoni. Tako da verujem da je moguće da je siva ekonomija u oblasti ugostiteljstva i turizma još veća nego tih 25-30%, ali to ćemo videti svi zajedno. Svim fizičkim licima koji se bave poslovima ugostiteljstva i izdavanja smeštaja, na ovaj način je omogućeno da brzo, efikasno i povoljno obavljaju svoj posao. Kopaonik se našao među skijaškim destinacijama o kojima piše evropski sajt Emergent Europe, navodeći da ima letnju, to jest veštačku stazu koja je najduža u Evropi, a ističe i lepote ostalih staza uokvirenih drvećem. Kopaonik je svrstan među skijališta u razvoju, a ovaj sajt ga svrstava na 6. mesto liste skijališta. Staze su opisane kao kratke, ali zabavne i bez previše gužve. Istaknuta je dostupnost smeštaja i to što snega ima i krajem marta, a kao najveća mana nepristupačnost planine do koje je iz Beograda potrebno 5 sati vožnje. Pratili ste turističke vesti, hvala vam na pažnji i doviđenja.